Evo ga, tako da taj dio smo riješili. Pozdrav još jednom svima, drago mi je da smo se okupili ovako u ovom broju. Znači, molim vas prvo ako možete samo se svi mjutati da ovu jeku izbjegnemo i evo ako želite, bilo bi super da uključite kamere da se možemo malo i gledati i vidjeti. Moje ime je Anđela i radim u Oceanu znanja koji zajedno sa Hrvatskim debatnim društvom provodi ovaj projekt koji se zove EU Spikaonica, mogućnosti za mlade. Dakle, taj projekt se provodi kroz financijsku podršku Ministarstva vanjskih i europskih poslova, a nekakav cilj projekta je zapravo informirati mlade o mogućnostima koje im Europska unija pruža kroz različite aktivnosti projekta, zapravo osigurati prostor u kojem će mladi moći istražiti te mogućnosti, ali i dati nekakvu povratnu informaciju na procese i zapravo time stvoriti nekakav međusoban konstruktivan dijalog. U sklopu ovog projekta provodilo se više aktivnosti. Prvo je to bila anketa među mladima na temu iskustva sudjelovanja u Erasmus Plus programima, a provele su se i tri panel rasprave. Ovo je treća, prva je bila na temu studentske razmjene, druga na temu Erasmus Plus razmjene mladih i evo ova naša treća na temu europskih snaga solidarnosti. I još jedna kao posljednja aktivnost, što ću iskoristiti isto priliku da vas pozovem sad na to, je konferencija koja će biti u 12. mjesecu uživo u Zagrebu, točnije 6.12. u 18 sati, još ne znamo točnu lokaciju, ali saznaćemo uskoro. Evo zapravo, konferencija će biti nekakvo sažimanje ova tri panela sa ovim temama gdje će mladi uživo zapravo predstaviti svoje iskustvo sudjelovanja na ovim programima, pridružit će nam se vjerojatno neki predstavnici udruga i evo nastavimo tu nekako okupiti mlade ljude da se malo druže u tom nekom neformalnom trenutku i da se umreže i zapravo razmijene direktno iskustva jedni od drugih. Evo, ja zapravo više ne bi duljila i dala bi riječ Niki koja je moderatorica ovog današnjeg panela da predstavi naše današnje paneliste i evo, ukoliko imate nekakvih pitanja ili nešto možete slobodno napisati u chat, ja ću malo baciti oko, Nika isto pa ćemo vidjeti, možete dignuti ruku, ali i bit će prostora za pitanje. Eto ga, Nika, izvoli. Hvala ti, Anđela. Bok svima, evo moje ime je Nika i mene danas slušate u ulozi moderatora. Ja bih možda najrađe, Bože, da predstavimo naše paneliste tako da im damo svima priliku da vam kažu ovakvu rečenicu dvije o sebi generalno i o svom iskustvu. Tako da možemo možda početi od Tomislava. Tomislava, želite se predstaviti sada pred svima? Pa, pozdrav svima, moje ime je Tomislav. Inače dolazim iz Karlovca, rođen u Zagrebu. U Karlovcu sam živio, trenutno imam 32 godine i u Karlovcu sam živio do svoje 26. godine i poslije toga sam odlučio zapravo biti život je tako napravio, prebacio sam se u Francusku gdje danas u biti živim, eto. Ok, hvala puno Tomislave. Naša druga panelistica je Lucija. Lucija, ako možete isto ovako par rečenica o sebi? Mogu, Nika, hvala. Pozdrav svima, dakle moje ime je Lucija. Ja vam isto dolazim iz Zagreba gdje sam zapravo rođena i gdje sam odrasla cijeli svoj život. Trenutno imam 31 godinu i evo zašto smo svi tu iz Oceana znanja, zapravo ko što vidite u ovim našim imenima, zapravo radim trenutno u udruzi za mlade Ocean znanja, dakle i naša Anđela i evo ovdje sam danas da vam predstavim svoje iskustvo dugoročnog volontiranja. Ok, hvala puno Lucija. I hvala. Zadnja panelistica danas nam je Marša. Marša, isto možete par rečenica o sebi. Pozdrav, naravno može. Pozdrav, ja sam Marša, dolazim iz Zagreba. Također sam dio Oceana znanja, ali kao volonter. Radim u firmi koja se zove Land Startup Hrvatska. Radimo sa mladima, razvijamo poduzetnički duh i inovacije u društvu. Ok, hvala puno Marša. Sada kako će izgledati ova spikaonica, odnosno ono što možete očekivati, je da imamo par tema koje ćemo pokriti tako da panelisti pričaju o nekakvom vlastitom iskustvu u sklopu EU projekata solidarnosti. Ako želite, kao što je Anđela već spomenula, u bilo kojem trenu ove spikaonice možete postaviti pitanje ili tako da tipa dignete ruku na Zoomu ili da napišete u chat komentare.
ako ne želite usred spikaone, također će biti vremena i na kraju, znači nakon što prođemo sve naše teme, za nekakva dodatna pitanja ako imate osjećaj kao da nešto nije bilo pokriveno. Tako da bi ja možda prešla odmah na nekakvu prvu temu ove spikaonice, koja bi bila nekakve generalne informacije o vašem sudjelovanju u projektima solidarnosti. Tako da ono što nas ovdje zanima je koja je bila tema projekta na kojem ste volontirali, jeste li išli i gdje i koliko je otprilike dugo trajao projekt na kojem ste volontirali. Ja bih možda počela sa Lucijom, ako može? Može, nikad nema problema. Dakle, ja sam bila na volontiranju 6 mjeseci u sklopu Europskih snaga solidarnosti na jednom karipskom otoku koji se zove Aruba. Nažalost, ne mogu reći naziv neki super cool svog projekta. On ima jedan vrlo generičan naziv 2022N i tako dalje, jako puno brojki, što sam zapravo kasnije saznala da projekti mogu imati super neki naziv koji više manje govori o tome što rade na svom volontiranju. Ali ja ću vam ukratko predstaviti koja je bila poanta mog volontiranja, pa eto, slobodno se priključite s nekim pitanjima. Dakle, kao što rekao, to je bilo u sklopu programa Europske snage solidarnosti i u dugoročno volontiranje. Ove godine se to odvijalo od 24.1. do 24.7. Na tom malenom otočiću u gradu koji se zove Ranjestad, što je ujedno i glavni grad otoka Arube. Zašto, odnosno kako je to bilo moguće da odemo u sklopu tog programa? Zato što je Aruba zapravo pod Kraljevinom Nizozemskom, iako je na Karibima, zapravo administrativno pripada Nizozemskoj, tako da mogu dolaziti volonteri iz Europske unije. Ono što je jako bitno znati, ja sam imala u ovom slučaju neke dvije organizacije koje su meni pomagale na otoku. Jedna je bila moja takozvana coordinating organization i druga je bila moj zapravo organizacija primatelj ili ti hosting, i oni su bili na neki način moji poslodavci, ja bih ih tako nazvati, a taj hosting organization je zapravo bila jedna muzejska organizacija, konkretno zove se Museum Foundation Aruba, i oni pod svojim okriljem imaju čak 4 muzeja, što znači da se bave kulturnom baštinom Arube i generalno upravljanjem baštine, dakle vezano uz artefakte u tim muzejima i promicanjem kulture, arapske kulture i generalno neke karipske šire regionalne kulture. Tako da sam se zapravo, moje volontiranje se uklopilo u te interese moje male neprofitne organizacije, koja je uistinu bila mala. I evo, samo bih napomenula da sam ja nekako zapravo zadnjih 10 godina i djelovala u sferi kulture, ajmo to tako reći, jer sam studirala arheologiju i etnologiju, tako da nije baš slučajno da sam završila na takvom programu volontiranja, zapravo baš ono ciljeno i s namjerom sam odabrala jedan projekt vezan uz nešto što bi mi pružilo razvoj kulturi. Tako sam ja to nekako vidjela i mislim da se može okarakterizirati moj volonterski projekt, odnosno tih 6 mjeseci kao volontiranje u kulturnim djelatnostima, prvenstveno vezano uz rad te udruge, što je uključivano bavljenje kulturnim baštinama Rube na način da sam puno učila prije svega i da sam sudjelovala u nekakvim njihovim procesima u kojima je zapravo udruga se, u kojoj su oni zapravo htjeli započeti, a to je recimo digitalizacija kulturne baštine, uspostavljanje edukativnih programa vezanih uz udrugu i u muzejima. Tako da je zbilja jedan čarolik raspon poslova i procesa sam prolazila zajedno s njima, jer to je dosta drugačije nego u našoj državi. Znači, jedna mala neprofitna udrugica ima čak 4 muzeja pod sobom i onako uz to sve im dolazi vanjski ovako volonteri iz Hrvatske pomagati. Tako da možete misliti da to nije bilo ništa sad toliko super konkretno, nego smo se mi zajedno zapravo u mom volontiranju učili što to sve znači, što sve ti neki zahvati koje oni zaista imaju u cilju provesti podrazumijevaju. I tu sam ja kao volonter dosta pomagala, jer sam učila, i onda zajedno sa svojim supervizorom, koja je bila osoba glavna u tom radnom procesu, zajedno smo prolazili što je moguće, što nije i tako dalje. I još bi samo nadodala, vezano s moj projekt, nije bio vezan samo na kraju i uz tu neprofitnu udrugu, već iz moju koordinirajuću organizaciju koju sam ovako pomagala u realizaciji projekata i programa za mlade, počevši od Youth Exchange u sklopu Erasmus Plusa i nekih ovako edukacija
edukativnih aktivnosti lokalne mladeži. Tako da, eto, ne znam, sam bila, ja sam malo onako šareno to moje iskustvo i dosta sam djelovala na više strana, ali eto, zato možda je teško reći o čemu je bio moj projekt i dati mu neki konkretan naziv. A eto, sada Nika, slobodno pitajte ako bi htjeli da se na nešto još fokusiram ili možemo kasnije. Hvala puno, Lucija. Dodirnut ćemo se nešto kasnije ovih udruga o kojima ste spominjali nešto, ali ćemo prvo, ako može, proći ovako nekakve općenite informacije o svima. Tako da bi ja možda sada na maršu, ako nam možete nekakve informacije o vašem projektu na kojem ste volontirali podijeli, to bi bilo super. Možem, pa projekt na kojem sam ja volontirala još uvijek je u tijeku, znači nije još gotov. Počeo je u prvom mjesecu i odvija se tu u Zagrebu, znači bilo je, znači nisam morala nije putovati, a to je da se bavi, zapravo zove se Kvart po kvart i u samom nazivu se vidi da radimo nešto po Zagrebu po tim kvartovima i razmišljali smo kako želimo uljepšati naš grad, uljepšati parkove. I gledali smo na koji način to možemo spojiti sa nekim edukacijama i shvatili smo da su zapravo djeca ta s kojima želimo da, naravno, djeca su budućnost. I htjeli smo da njima dati to znanje i zapravo pružiti im neku proaktivnost, pokazati im na koji način se može, osim što se nešto educiramo, može se napraviti neka promjena u njihovoj maloj zajednici. Tako da mi organiziramo edukacije za osnovne škole u 7 kvartova u Zagrebu i on vikend zapravo nakon te edukacije napravimo akciju čišćenja oko škole. To može biti neki park u blizini, slično, gdje se zapravo djeca najviše i kreću sa svojim roditeljima i bližnjima, tako da i njima onda prenesemo taj neki duh promjene i proaktivizma, a opet ih nešto naučimo i potaknemo zapravo da se ljudi uključe, jer često, i sami znate, u Zagrebu često ljudi ni ne znaju s kim žive u zgradi, ne znaju svoje susjede, tako da smo mislili da je možda savršen način da se ljudi ono malo upoznaju, da zajedno čiste i zapravo možda stvore neka prijateljstva, a možda nisu prije ni znali da netko živi s njima u istom kvartu. Tako da naš projekt je lokalni, znači događa se tu u našoj zajednici i putujemo po kvartovima, surađujemo sa školama, sa ravnateljima i naravno sa djecom i radimo evo promjene u našoj lokalnoj zajednici. Super, hvala ti puno, Marša, zvuči jako cool. I naš zadnji panelist, odnosno Tomislav, kak je izgledao vaš projekt, koja mu je bila tema, gdje ste išli? Pa znači, moj projekt je bio u sklopu, u biti, malo je druga, prije svega u biti moram se ispričati malo, zato što na dnevnoj bazi ne koristim puno hrvatski jezik, tako da danas rijetko pričam, rijetko ga koristim i između svega ja vjerojatno ću dosta i pogrešaka napraviti kroz ovu prezentaciju. Tako da, eto, ispričavam se. Znači, moj projekt je bio, biti ja sam sudjelovao na projektu, to je prije, danas su to Europske snage solidarnosti, prije to bila Europska volonterska služba, ali nisam iskreno upućen, ali ja mislim da je jedno te ista spika danas što se tiče projekta, jedno te isti su uvjeti i tako dalje. Tako da ja pričam više iz mog iskustva Europske volonterske službe. Jel? Znači, moj projekt je bio na 10 mjeseci. Moj projekt se održao u gradu Nantes. Na hrvatskom se to čita Nantes, na francuskom se kaže Nantes. Znači, u Francuskoj projekt na 10 mjeseci, uglavnom tema je bila Europska unija. Neke od tri glavne kategorije, tri glavna ciljeva. Između svega je u biti bila promocija, ali na razini bilo je, znači, promocija na razini Europske unije. Znači, gdje smo obuhvatili teme po pitanju Europske unije, promidžba, gdje smo radili razno razne prezentacije od klinaca pa sve do đaka od 12 do 15 godina. Tako da je publika bila dosta, uglavnom bila je mlada publika, ali je dosta šarolika bila, jel tako da. To je bilo dosta zanimljivo. Znači, Europska unija, pričali smo o Europskoj uniji, što je Europska unija, što danas prezentira i tako dalje. Druga stvar je bila gdje sam malo dijelio svoje iskustvo po pitanju Republike Hrvatske, u biti kako je živjeti u Hrvatskoj, kakva je kultura, kakav je život uglavnom. Jel? Tako da sam isprezentirao dosta tih nekih različitih stvari. Ljudima je to bilo jako zanimljivo. Između svega, eto, ljudi nisu znali da su Hrvati izmislili kravatu,
Danas je tu malo još malo polemika, ali Nikola Tesla isto dolazi iz Hrvatske, jel? Pa ko je Nikola Tesla, pa ovo ono. Tako da je to bilo dosta isto zanimljivo pričati o Republici Hrvatskoj i tako nekim našim običajima, jel, i kulturi. Treća stvar je isto bila promocija programa, znači tada je to bilo, kako kažem, Europska volonterska služba. U to vrijeme, ja sam znači bio, to je bilo 2016. godine. Ja sam išao na 10 mjeseci, to je bilo do, znači, početak 9. mjeseca 2016. do 7. mjeseca 2017. godine. I u to vrijeme još ta Europska volonterska služba, danas je Europske snage solidarnosti, nije bilo toliko poznato. I ljudima je najčešće bilo najčešće pitanje koje se postavljalo, pa kako tak neki program, kako tako mogu samo otići negdje, raditi. Na kraju sve je plaćeno, mislim plaćeno, nije plaćeno. Ali sve to vrijeme koje se doprinosi, jel, na neki način se i vraća. Tako da je to mladima u to vrijeme dosta bilo sumnjivo. Svi su postavljali, svi su rekli pa ne možeš samo tako, jel. A eto, ja mogu reći da se moglo sam tako, jel? Tako da ja sam bio, eto, moj projekt je bilo vezano uz Europsku uniju, promicanje kulture i tako dalje, promidžba i promocija, ali istovremeno programa Europske unije. Ok, hvala jako puno Tomislave. Znači, to je bila naša prva tema, sada možemo polagano na drugu, koja bi bila o tome kako ste zapravo došli do informacija o projektu na kojem ste volontirali i postoje li neki kanali za informiranje o tim volonterskim projektima koje biste možda preporučili mladima koji su sada zainteresirani za slično. Možemo onda početi opet sa Lucijom, ispričavam se. Sve u redu, Nika, možemo uvijek tako krugić, nije problem. Pa ovako, ja sam do konkretno informacija o ovom projektu došla preko udruge Ocean znanja. Znači, to je udruga za mlade koja već dugi, mislim, nekoliko godina zaredom sudjeluje u programu Europske snage solidarnosti, što su oni sami slali volontere, velikom broju organizacija i sami su i primali, odnosno bili su u ulozi hosting organizacije i zapravo dugi niz godina sam nekako sudjelovala u aktivnostima Oceana ili kao volonter ili konkretno sam radila na Erasmus Plus projektima. Tako da mi je bio blizak taj kontekst i znala sam za Europske snage solidarnosti preko njih. Jednostavno moje poznanstvo i sudjelovanje zapravo u organizaciji koja se bavi time mi je znatno olakšalo i konkretno taj projekt je se razvio zahvaljujući njihovom partnerstvu, uspostavljanju partnerstva sa organizacijom na Ruby. Tako da je to jedna velika prednost bila moje aktivno sudjelovanje u organizaciji za mlade i moram napomenuti da sam prije toga isto znala za te projekte preko stranice Youth Portal, EU Youth Portal, gdje su zapravo ti projekti oglašeni većinom i to sam onako redovito pregledavala dok mi je zapravo mi netko uletio sa tom idejom u tom projektu i onda sam se direktno zapravo prijavila na njega. Super, hvala ti puno, Lucija. Tomislave, kako ste vi bili doznali za vaš projekt? Ja sam imao veliku priliku. Ja sam u biti u tom trenutku kada sam saznao za taj projekt, u biti radio, u biti u tom početku bilo volontiranje. Ja sam krenuo prvo kao volonter i kasnije je to završilo kao u biti posao na kraju. S jednom udrugom iz Karlovca koja se zove Carpe Diem, dosta aktivna udruga, radi na različitim razinama od lokalnih, regionalnih, nacionalnih i europskoj razini isto. Zahvaljujući udruzi sam čuo za taj projekt, za taj program, za tu priliku za mlade, tako da je to je bilo stvarno jednostavno, najjednostavnije kako sam došlo do te informacije, to. Jasno, super. Hvala. I Marša, kako ste vi saznali za vaš projekt? Pa isto, jer sam u Oceanu znanja i zapravo tamo sam došla jer sam baš htjela se baviti projektima. Znala sam da se oni bave projektima sa mladima
I onda kad sam rekla da bih htjela baš napraviti neki svoj projekt, da bih htjela da to onda ima početak i kraj, neka moja neka vizija sa mladim ljudima, onda su rekli da zapravo projekt solidarnosti je savršena prilika jer baš rade se ono, mladi ljudi, stvaraju svoje neke ideje i onda ih samostalno realiziraju. Tako da zapravo sve što sam zamislila, to je već bi postojalo, ali znači preko oceana. Super, hvala. Ja bih se možda odmah nadovezala na ovo što ste spomenuli oko toga da ste vi zapravo sudjelovali u započinjanju vašeg projekta, Marša. Vi ste bili konkretno na projektima solidarnosti i kako ste ga nekako kreirali. Zanima me, je li imate možda iskustvo sa podrškom iz drugačijih organizacija i ako nam možete podijeliti malo o tome kako zapravo izgleda osnivanje takvog projekta od smišljanja do nekakve egzekucije i prikupljanja drugih ljudi i slično. Može, naravno. Pa sam proces je zapravo dosta lagan, jednom kad se prođe. Na početku je zapravo dosta teško zato što nas je bilo petero i svako imao neku svoju ideju i onda naravno mašta ide svašta, svi razmišljamo mogli bi ovo, mogli bi ovo, mogli bi ovo, a zapravo treba to nekako složiti se na papir, ok, koliko mi realno imamo vremena, svi studiramo, sve nešto radimo, da li možemo svaki dan izdvojiti toliko i toliko vremena. Tad smo tako neko gledali što je... Što će napraviti najveći utjecaj u zajednici, a da ćemo mi uspjeti jako puno toga naučiti, a da opet nećemo se ono, pretrgati od svega toga. I kažem, imali smo dosta veliku pomoć tu od Oceana, Oceana znanje, od naše mentorice Zrinke, koja nam je pomogla malo da zapravo sve te naše ideje stavimo na neki papir, kao okay, što mi zapravo želimo, koji je neki naš krajnji cilj. Tako da smo zapravo trebali dosta naše misli strukturirati. I nismo se poznavali. Mi smo svi bili dio udruge, bili smo volonteri, ali nismo se znali na razini da znamo tko šta misli, kako tko radi. Tako da smo se zapravo trebali mi na neki način upoznati sa našim stilovima razmišljanja, stilovima života. Neki su stalno i odlazili na putovanja, neki su dolazili, tako da smo se priključivali. Naša grupa se širila i smanjivala i opet se širila, tako da je to bio cijeli proces. Ali samo to zapravo formiranje grupe je dosta bilo jednostavno, smo svi bili već u Oceanu, svi smo imali tu neku želju i neku proaktivnost i ambicioznost da mi ćemo nešto napraviti. To nam se zapravo spala, ta neka želja. I zato smo, mislim, danas i opstali. Evo sad će biti skoro godinu dana projekta i kažem, iako smo svi drugačiji, dolazimo iz drugačijih fakulteta, drugačijih stilova života i svega, uspjeli smo opstati zato što imamo tu neku želju da napravimo nešto dobro, nešto pozitivno. To se to držalo, a sama prijava, imali smo veliku pomoć od Oceana, jer kažem, bilo je dosta teško. Kad nikad prije niste pisali projekt, onda vam se sve čini nekako, a šta znam šta će biti za godinu dana, to je dosta daleko. Tada je teško nekako te zadatke strukturirati, organizirati, kako će izgledati koja projektna aktivnost, ko će biti za što zadužen, tako da moramo se i mi isto upoznati ko što može, ko što želi, koje zadatke na sebe prebaciti. Tako da je na početku bilo malo teže, ali kad smo se upoznali, nekako dobili neki ritam, bilo mi već lakše. I evo sad je već kraj projekta i sad već mogu reći da smo sad zapravo možda najbolji. Jer smo se nekako, tijekom vremena smo se nekako naviknuli i ustalili svoje neke navike, tako da treba malo vremena, ali super je prilika za puno toga da se lijepo nauči. Super, hvala ti puno. Čuli smo već pomalo i od Marše i od Lucije o nekakvim organizacijama koje nam mogu pomoći pri prijavi ili volontiranja ili novih projekata u sklopu EU snaga solidarnosti, da bi možda još jednom prošla kroz paneliste da malo popričamo više o housing udrugama i drugim organizacijama koje su vam pomogle u određenim stadijima volontiranja. Na primjer, koja je konkretno vaša bila housing ili supporting organizacija i poznajete li neke druge koje biste mogli preporučiti mladima? Možemo možda početi od Lucije, pošto znam da ste nam vi već spominjali za Rubu. Koja vam je bila housing organizacija? Aha, kao mislite hosting, tako je to nekako. Da, nema problema. Hosting je bila ta moja Museum Foundation i to je znači organizacija uvijek koja je vezana isključivo uz vaš rad, uz rad volontera. I tu u toj organizaciji vi dobite podršku osobe koja se najčešće naziva supervizor i on je vezan dakle uz vaš profesionalni razvoj i zapravo usmjerava vas što ćete, zapravo i kreira plan aktivnosti koje ćete raditi i usmjerava vas u tom procesu. To je bila moja hosting organizacija i nekako ono najbitnije da vam
što su mi osigurali je da imam što raditi i da se to odvija u sigurnim uvjetima. To je uvijek glavna zadaća hosting organizacije, dok postoji ta coordinating organization, to je bila druga arapska organizacija. Zapravo razlika vam je u tome što ta coordinating zapravo ima akreditaciju da može se prijavljivati na natječaj Europske komisije i dovoditi volontere, dok hosting u ovom slučaju nije imala akreditaciju i onda je to za nju zapravo tu ulogu preuzela druga organizacija, jedna veća arapska organizacija koja je nekako sudjelovala u zapravo izgradnju te mogućnosti da njima uopće volonter, konkretno ja dođem. Znači oni su raspisali taj natječaj, prvo su dobili akreditaciju, onda su raspisali natječaj za volontera, opisali volontersku poziciju i povezali se sa hosting organizacijom koja je bila zadužena, kao što rekao, za same volonterske aktivnosti. U mom slučaju ta organizacija se zove Seda Aruba i oni su zapravo odigrali ogromnu, ogromnu ulogu kao ta organizacija podrške na otoku. Rekoh sa pripremom, vam oni imaju veze, same pozicije, oni su mi osigurali smještaj i zato je u potpunosti uvijek zadužena ta organizacija koja ima akreditaciju, znači oni vas brinu. Prije dolaska samog volontera, naravno taj smještaj mora biti uređen, sređen i da je to u nekim dostojanstvenim uvjetima. Također sve administrativne stvari vezane uz tu volontersku poziciju, stvaranje nje i administrativne troškove, naravno, troškove dolaska. To je nešto što je odrađivala ta moja druga organizacija Seda Aruba i oni su bili zaduženi čitavo vrijeme koordiniranjem mojim novcem koje zapravo volonter dobiva iz Europske komisije preko te organizacije. Dakle, oni su u potpunosti financije i svaki mjesec zapravo su mi davali određeni iznos koji je propisan i neki koji su zapravo oni isto još odredili. Znači, postoji minimalno džeparac koji je propisan i onda dalje ta organizacija isto odredila koliko ću ja dobivati za troškove hrane i transporta, odnosno javnog prijevoza. Tako da tu ulogu odigrala ta organizacija i ovdje tu je važna osoba koordinator, odnosno koordinatorica u ovom slučaju koja je zapravo vukla sve te konce, ona je sama nekako nadgledala da li sve funkcionira, tu ta osoba mora komunicirati sa svim partnerima, znači i sa hosting organizacijom i sa organizacijom koja šalje iz zemlje. U mom slučaju to je bio ocean znanja i ta koordinatorica zapravo, osim što nadgleda cijeli proces, mora voditi konstantnu komunikaciju, konstantnu relativno neku učestalu komunikaciju s partnerima i naravno sa mnom. I to je isto organizacija koja mi je omogućena i mentora, odnosno mentor. To je nešto što svaki volonter ima pravo i zapravo je obaveza te podržavajuće organizacije da sredi, da zapravo dogovori mentora volonteru. To nije, dakle, obaveza hosting organizacije, odnosno one koje vam određuje posao. I osim što su mi, dakle, dogovorili mentoricu, isto su se bavili tim procesom, oni su bili zaduženi i za moje učenje jezika, na što svaki volonter ima pravo. Dakle, dali su mi pristup tom online learning sistemu i samo da se još sjetim, oni su bili odgovorni za moje zdravstveno osiguranje, s obzirom da se dobije ono dodatno zdravstveno osiguranje, takozvana Signa. Dakle, te neke administrativne stvari u potpunosti je ta coordinating organizacija za mene sređivala, dok hostingova za posao zadužena sa time nije opterećivala, osim da dakle, samo u mojim poslovima i da sam ja sigurna u svim tim aktivnostima. I kao treću bi ne manje bitnu izdvojena tu sending organizaciju, odnosno organizaciju pošiljatelja, to je bila organizacija ocjena znanja koja isto zapravo održavala čitavo vrijeme komunikaciju sa mnom, sa svojim partnerima, dakle Seda Aruba i Museum Foundation i tu je isto u ulozi koordinatorica bila Zrinka Suk koja je na neki način bila odgovorna u toj organizaciji za mene po pitanju da li je sve u redu dok sam ja bila na Rubi, da li sam ja zadovoljna, da li se poštuju sva moja prava i na kraju krajeva koordinatorica iz te organizacije koja šalje se mora isto voditi brigu da li volonter izvršava te obaveze i kako ih eventualno riješiti ukoliko se to ne događa. Naravno tu onda komunikacija svih tih čelnih ljudi jako bitna, ali evo moram svakako istaknuti to da me ocean čitavo vrijeme pratio na tom
procesu i da su zaista odigrali jako važnu ulogu da se neke stvari promijene, neke koje mi nisu odgovarale, neke koje su možda izostale. Oni su ovo bili prisutni i to je nešto što svakako treba biti tijekom čitavog procesa volontiranja. Super, hvala ti jako puno, Lucija. Marša, kako je bilo vaše iskustvo unutar projekta sa različitim organizacijama? Znači, jeste li imali coordinating ili hosting organizacije za vaš ovaj kvart po kvart projekt? Pa mi smo imali, s obzirom da nismo putovali nigdje, nego smo bili u Zagrebu, imali smo samo ovaj koordinaciju koja je bio ocjen znanja. Dobili smo isto mentoricu koja nam je pomogla, znači kad bi negdje zapeli, kad moglo se dogoditi, na primjer, da smo imali akciju čišćenja i da nitko od nas nije mogao. I onda bi nam, ne znam, netko iz, ili mentorica, nekog iz volontera bila uspjela doći da možemo to nekako napraviti, da nas bude više. Jer je stvarno ponekad trebalo biti puno, puno ljudi, a nekad jednostavno život i neke obaveze koje su tako iznenadne nisu se mogle. Morali smo neki način uskočiti nam i pomoć kad treba i u samoj organizaciji, komunikaciji unutar tima, sve. Znači šta god treba, tu su za nas i pomažu nam kad zapne nešto. Jasno, super. Hvala ti. I Tomislava, kako je vaše iskustvo bilo? Da se sjećate kakva je vaša bila hosting i coordinating organizacija? Pa da, znači moja sending organizacija je bila, kao što sam i rekao, Carpe Diem organizacija iz Karlovca, koja je jako dobro upoznata sa projektom Europske volonterske službe, današnje Europske snage solidarnosti. Hosting organizacija je bila jedna organizacija, znači, u gradu Nant. To je u biti kao Europe Direct, ne znam da li znate, ovaj informacijski centar. Znači, neka uglavnom prijevod organizacije, naziv organizacije kao Europska kuća. Uglavnom organizacija koja se bavi pitanjima Europe i promidžbom Europe i europskih projekata. Znači, organizacija Coordinating Organization je isto bila, znači, ta kuća Europe, ta organizacija u Nantu, koja se u biti bavila svim pitanjima potrebnim za vrijeme mog projekta. Znači, organizacija je bila je zadužena da me primi, znači da smještaj bude pripremljen, da sam moj budžet isto tako mjesečni bude redovno ovaj proslijeđen, isto tako bavili su se pitanjima kako mi je, da li mi što treba, svaki dan, svaki tjedan i na mjesečnoj bazi smo imali različite sastanke gdje smo razmjenjivali razne informacije, pripremali se za različite aktivnosti, za različite mini projekte itd. Eto, uglavnom. Super, hvala ti puno. Sad možemo možda na iduće pitanje koje bi bilo upravo o tim nekakvim troškovima i cijelom pitanju financije u sklopu vaših projekata. Znači, čuli smo već da imate određeni, ako to možemo nazvati tako, nekakav džeparac. Ono što mene zanima je, jel imate jedan dio vašeg tipa puta ili smještaja ili prehrane koje ste vi morali sami pokrit ili se to generalno rješava preko coordinating organizacija? Pa možemo možda započeti sa Tomislavom. Pa u to vrijeme, znači 2016. kada sam išao na projekt, u jedan dio, ako i ne, u biti ako se dobro sjećam, moja karta za avion je bila, znači prijevoz je bila pokrivena. Ne znam kako je danas točno, ali u tom trenutku ja mislim da sam imao oko 280 eura za prijevoz, što je na kraju ovaj za, kako se to kaže na francuskom, aller-retour, znači odlazak i dolazak i odlazak je bilo dovoljno. Tako da, što se tiče prijevoza, ja iskreno nisam ništa trebao nadodati. Eto. Super, hvala. Lucija, vaše iskustvo bilo slično? Je, evo, ja se, Bogu hvala, nisam trebala zamarati troškovima prijevoza. To je nešto čime se bavila Coordinating Organization i oni su zapravo meni nabavili karte, sve sredili u skladu sa svojim mogućnostima, tako da se bilo u redu, zaista nikakve brige ja nisam imala. Ista situacija mi je bila tamo, da pročitavno vrijeme, ja sam znala
koliki iznos ću ja dobivati, to je nešto što sam potpisala u ugovoru i tako je zaista i bilo svaki mjesec. Znači, dobila sam svoj džeparac plus troškove za prijevoz i hranu. I što se tiče samog jezika, učenja jezika, to su mi čak oni isfinancirali isto neki udžbenik i radnu bilježnicu za taj jezik koji sam učila. Tako da rekla bih da nikakva svoja dodatna sredstva nisam ulagala u to volontiranje. Jasno, super, hvala ti. Možemo možda sada na iduću temu koja bi bila o nekakvim novostečenim vještinama koje možda pokupite u bilo kojem dijelu vašeg volonterskog iskustva. Jel mislite da postoji išta što ste ovako generalno kao životnu vještinu pokupili iz iskustva volontiranja? Možda možemo početi sa Maršom, pošto je vaše iskustvo nešto drugačije jer vi sami jeste prijavili projekt na kojem sada radite. Jel mislite da ste možda i u čemu sada bolji nego što ste bili kad ste krenuli? Da, razmišljala sam o tom pitanju i sad nama se isto bliži u kraju projekta, pa sad znamo da moramo evaluirati svoje znanje što smo naučili, pa sam već neko vrijeme o tome razmišljam i stvarno je ono proces jako velik i jako puno toga se nauči. Možda najviše neka fleksibilnost, zato što tako cijeli projekt je da stvarno moraš biti fleksibilan, da moraš uskakat, moraš naći način da nešto uspiješ napraviti na najbolji mogući način koji možeš. Također komunikacija, jer s jedne strane pričamo sa ravnateljima i sa nastavnicima, a onda se trebamo totalno promijeniti komunikaciju i okrenuti ući u učionicu i razgovarati sa djecom koja danas imaju pažnju manju nego ikada. I zapravo na neki način mi dolazimo izvana, tako da nas ni ne poznaju, a imamo ograničeno vrijeme i onda želimo na neki način kroz tih dva školska sata sad napraviti neki utjecaj i zainteresirati ih da onda svoje slobodno vrijeme u subotu ili u nedjelju kada mogu ići negdje, neći nigdje, biti doma, biti uz ekrane, da izađu van, da odu u svoj kvart, da se obuku trenirke, da imaju rukavice i da kopaju i da miču smeće i da ga stavljaju, da se druže i smiju. Tako da imamo dosta, onako smo se stavili neki tempo i neki pritisak, ali mislim da smo sad sve to super napravili. Tako da ima dosta toga i komunikacija i fleksibilnost, organizacija samog sebe, jer imaš, kažem, svoje neke odgovornosti, ali organizacija unutar tima. Ako vidiš da neko baš onako ne ide mu, onako moraš ga na neki način potaknuti, moraš ga potaknuti, vratiti ga nazad u neki taj working mood, ono da radi, vratiti mu neku tu iskru, ok, još malo, još imamo samo toliko mjeseci projekta, možemo mi to, već smo toliko puno toga napravili. Tako ta neka motivacija i u timu i u sebi su naći motivaciju, jer na primjer ja sam dobila posao u međuvremenu, prije sam bila nezaposlena pa mi je sve bilo naravno zanimljivo i htjela sam ići na 100 strana, ali s jedne strane kad počnete dobivati novce onda naravno da nešto što se plaća vam je kao dolazi prioritetnije, tako da i sebe motivirati u nekim trenucima je bilo teško, ali evo mislim da smo uspjeli da nam ide dobro, tako da će biti sve ok. Ok, hvala puno Marša. Tomislava, jeste vi kako ovako iskustvo pokupili sa volontiranjem, nekakvu novu vještinu ili znanje? Pa zapravo ne znam šta nisam sve naučio. Jako puno toga, stvarno se jako puno toga može naučiti kada otiđete u neki drugi grad, u neku drugu državu, pogotovo kad je kultura drugačija, ima toliko ili mali milion stvari. Između svega otići na neko duže vrijeme, ja sam, ponavljam, bio na 10 mjeseci. Nije to kao kad idete kao turist na 3-5 tjedan dana, 2 tjedna. Sve to poslije nakon tih 2 tjedna, ajmo reći, postane drugačije. Drugačije jednostavno. I to je jednostavno jedno iskustvo koje na kraju donosi puno toga, jel? Meni između svega ostalo, da, ima, jako puno toga sam i naučio, jako puno toga sam stekao, nove kompetencije, mogu knjigu napisati o tome, jel? Ali između svega što mogu istaknuti je da sam naučio francuski jezik. Naprimjer, francuski nisam uopće znao dok sam živio u Hrvatskoj. Danas mogu reći, dobro, danas je prošlo 5-6 godina od kad sam u Francuskoj. Mogu se sasvim normalno sporazumjeti, mogu sasvim normalno pričati, tako da. Znači, prije svega francuski jezik, jedna od isto velikih stvari što sam isto tako, to je nešto što moramo naučiti u jednom trenutku u životu, je da postati samostalan.
jedna velika prepreka, jel, nakon što se odijelimo od roditelja, ovaj, početi živjeti samostalno. Ja sam imao takvu priliku, prilike, ja kažem to da je to prilike, sam bio kompletno odcijepljen od svoje obitelji, od svojih prijatelja, jer sam otišao jedno 2000 km dalje od njih i bio sam sam samcat. Jel. Naravno, bila je tu hosting organizacija koja je pomagala, imao sam ja ljude na telefonu, na messengeru i to sve, ali jedna je to stvar, to je kompletno drugačije kada si sam. Jel. Tako da, jedna od velikih stvari je bilo to postati samostalan. Jel. Kasnije, što sam još ja sebi tu napisao malo, da ne zaboravim neke stvari. Dosta toga sam naučio po pitanju upravljanje budžetom, pošto između svega u sklopu projekta volonteri ne dobivaju toliko puno, ali dobivaju dovoljno. Jel? Tako da u sklopu projekta meni osobno nije ništa falilo, ali između svega trebao sam pripaziti na budžet. Nisam mogao sada izaći van i trošiti na sve živo, tako da dosta me to osobno naučilo kako je u biti bitno paziti na novce, između svega dobro se organizirati. Jel? Ne mogu reći da dok sam živio u Hrvatskoj, prije mog iskustva u Francuskoj, nisam bio u toj nekoj situaciji da nisam znao ili nisam bio toliko kompetentan, ali nakon tog projekta, za vrijeme i nakon tog projekta vidim kako je to u biti utjecalo jako na mene. Jel? Između svega, socijalne kompetencije, digitalne kompetencije, to je sve eksplodiralo. Jel? Socijalna usluga, u primjeru, jednom kada dođete u drugu državu gdje je drugi jezik, druga kultura, vi ste automatski stranac. Jel? Ali stranac koji se pokušava integrirati je nešto malo drugačije. Tako da ljudi vas drugačije i gledaju. Po pitanju mene, mojeg iskustva je da su, na primjer, Francuzi, jel, osobe koje žive u Francuskoj, jako su, generalno ljudi vole vidjeti kada neko želi, kada se neko trudi, jel, po pitanju francuskog jezika. Moj francuski jezik u tom trenutku je bio katastrofa. Nisam znao reći ni tri broja u isto vrijeme, jel? Ali ljudi su jako bili žonci. Fale me riječi. Ja se ispričavam još jednom. Uglavnom, da. Kako? Jesu bili pažljivi ili... Bili su pažljivi, tako je, ali nije to nije ta riječ koja se traže. Uglavnom, tako da, jel, digitalne kompetencije, pošto dosta često smo koristili računalo, jel, pa je trebalo napraviti prezentacije, ne znam da li znate za prezi, već mi zaboravio kako se izgovara. Naprimjer, u tome smo dosta često radili prezentacije, radili smo razno razne Excele, promocije i tako dalje, jel. Tako da jako, jako puno različitih novih iskustava, novih stvari koje sam naučio i novih kompetencija. Super, hvala puno Tomislave. A Marša, ste htjeli možda nekak se nadovezati? Ne, samo sam htjela pitati Tomislava da li je taj što je išao u Francusku, da li je zato sad još u Francuskoj? Da li ga taj projekt, da li je zbog tog projekta, zbog tih 10 mjeseci i danas živite u Francuskoj? Da, zbog tog projekta u biti sam i završio u Francuskoj. Jel, u biti mene je najviše, kako sam prije radio, prije nego što sam otišao u Francusku, ja sam radio u organizacijama civilnog društva, na različitim projektima, najčešće u biti 90% je bilo namijenjeno za mladež od 15 do 30 godina i bile u različite aktivnosti. Između svega je bila i promocija i pričali smo o Europskoj uniji. Da me zanimala ta tema i odlučio sam otići u Francusku i nastaviti po pitanju te teme. Jel? Tako da, koje je bilo pitanje? Točno. Da li ste zbog projekta sad u Francuskoj? Tako je, da. Znači, završio sam u Francuskoj zbog tog projekta. Jel? Na kraju, u biti, još bi možda nadovezao se moj projekt kada je on završio u biti nakon 10 mjeseci.
U biti ja sam imao tu dva pitanja, ili se vraćam u Hrvatsku i vraćam se raditi u organizacije gdje sam i prije radio, gdje sam obožavao posao i najbolji posao, to ću danas još i ponoviti, pričat ću uvijek to, i imao sam najbolji posao, najbolje šefove, Alex i Marko, ne znam da li će gledati ovaj video, eto odmah ih i pozdravljam. Ili ostati u Francuskoj, jel? Ali ako ostanem u Francuskoj, kako projekt završava, jel, morate se snaći, jel, morate imati neki razlog zašto ostati. Jel? Tako da sam odlučio ostati, na kraju sam u biti promijenio kompletno domenu. Nisam ostao po pitanju rada u organizacijama, nego sam na kraju završio u kuhinji. To je moj drugi dio, kako da se izrazim, neke životne karijere koje sam htio jednog dana možda probati. Eto. Tako da, uglavnom, zahvaljujući projektu, ja sam danas živim u Francuskoj, gdje imam svoju kuću, gdje radim i tako dalje. Hvala puno, Tomislava, ovo zvuči kao jako cool iskustvo. Zadnji panelist koji nam nije još odgovorio na pitanje je Lucija. Pa Lucija, jeste vi pokupili ikako ovako nekakvu novu vještinu ili znanje sa Arube, osim tipa jezika? Jezik sam najmanje pokupila što se tiče njihovog izvornog jezika koji se zove Papiamento, nešto malo ga jesam učila, ali tamo svi pričaju engleski jezik, zapravo pričaju i španjolski i nizozemski, ali zapravo sam se mogla služiti engleskim čitavo vrijeme i recimo to je jedna od vještina koje sam toliko naprijedila da i sama i dan danas ne vjerujem, jer mi u Hrvatskoj stvarno dosta učimo engleski jezik, sad još i ranije počinju klinci učiti i nekako sam uvijek mislila da je na visokom nivou dok se nisam našla u društvu u kojem se stalno govori engleski jezik i kad sam zapravo uočila da ja ne znam, nego da nisam još dorasla pričati fluent na taj engleski kako sam mislila da mogu, tako da tih 6 mjeseci sam se fokusirala na učenje engleskog i usavršavanje i baš sam sretna na koju razinu sam došla. A što se tiče nekih drugih stvari, evo stvarno moj odgovor je isto spoj toga što je rekla Marša i što je rekao Tomislav, ništa nije silno eksplodiralo, ali onako suptilno sam gradila te neke vještine, prije svega te soft ili meke vještine, kako bih ja nazvala, od nekih komunikacijskih, prezentacijskih i recimo, što Marša spomenula, ta neka prilagodljivost, fleksibilnost u cijeloj toj priči je nešto s čim sam, što sam morala graditi, jer je tolika jedna drastična promjena bila i zapravo puno toga nenadanog, počevši od života na otoku koji je toliko drugačiji, pa onda od jedne organizacije druge, uvijek su to neke ili nove situacije, izazovi, neke stvari nisu išle onako kako su trebali ići, tako da sam se tu stvarno učila biti proaktivna, u smislu proaktivno pristupati izazovima, i to je nešto što bi možda izdvojila kao najveću vrijednost svog volontiranja. Otišla sam tamo misleći da ću brusiti ne znam kakve hard skills, to je kao digitalizacijske, odnosno digitalne vještine vezane uz digitalizaciju ili nešto sve full konkretno. Na kraju mislim da sam se izbrusila totalno na nekoj drugoj strani, ali nije mi žao, baš mi super da je to tako ispalo i zapravo sam shvatila da sam usavršavala ono što izuzetno cijenim i što možda nisam prepoznala prije kao nešto tako ključno i da je tako vrijedno. Eto, to je nekako to što mislim da te neke kompetencije koje su možda malo nevidljive ili dosta nevidljive, ali da su u svakodnevnom životu i pogotovo u profesionalnom životu vrlo, vrlo važne. I ovo što je zapravo to mislim izdvojio, to je nekakav takav tip volontiranja je fantastična vježba u samostalnom životu, jer toliko ste sami u toj priči. Naravno, imate sve te razine podrške iz više organizacija, plus imate zdravstveno osiguranje, džeparac, stvarno je to jedna dosta, ajmo reći, privilegirana volontarska pozicija i to vas nekako snaži da djelujete, jer nemate odjednom svih tih nekih strahova koji mogu biti kad ste doma od egzistencijalnih, pa niste, možda ste u toj nekoj okolini u kojoj se ne usudite iskoračiti i tako dalje. E tu ste osnaženi, podržani, ali istovremeno ste sami.
I od toga zapravo, to može biti teško, ali mislim da svi mi koji ostajemo na tim programima nismo od toga bježali, nego da smo se s time hrabro suočavali i to je ono što zapravo najviše gradi i mislim da je puno bitnije od svih tih nekih vještina, hard skills, vamo tamo, mislim da ovo nekako kako se izgradite kao čovjek kroz to iskustvo puno bitnije. I to. Hvala puno, Lucija. Ja bih se vratila na sekundu, ako može, još na projekte solidarnosti i na maršu. Iz nekakve organizacijske perspektive, što ti misliš da možda čini jedan projekt solidarnosti kvalitetnim? Odnosno, na što ste vi ciljali da je tipa pod mus da se mora desiti u sklopu vašeg projekta? Pa mislim, kvalitetan projekt je zapravo kvalitetan tim, tim koji ne odustaje, znači tim koji ide makar kroz prepreke i poteškoće. Ono što smo mi stavili kao da je naš krajnji cilj, ono što moramo isporučiti, to je da moramo ići u te škole i moramo ići na akcije čišćenja, znači da se neke naše indikatore napravimo. Ali osim toga je da se mi ne raspadnemo, da nemamo veliku promjenu u timu. Nas je bilo počelo 5, sad nas je 6, tako da niti jedna osoba nije otišla, samo smo dobili još jednu osobu, što mislim da je isto veliki indikator da je to stvarno uspješno i dobro napravljeno. Cool, hvala puno. I sad možda možemo doći na polagano zadnje pitanje ove spikaonice i to bi bilo iz nekakve volonterske, ispričavam se, perspektive, znači Tomislava i Lucija, jel preporučujete vaše iskustvo drugim ljudima i jel mislite da postoji tip osobe koja bi volontiranje u sklopu EU projekta solidarnosti najviše koristilo? Možemo možda krenuti sa Tomislavom. Pa iskreno, ne znam kako da se izrazim, na koji način da kažem da jednostavno preporučujem na desetu. Eto. Žao mi je što vidim da se sve više i više promovira, sve više i više se čuje Erasmus Plus, pa neko volontiranje, pa volontiranje u Europi. Ali ja mislim da ima tu još jako puno posla po tom pitanju. Smatram da, zašto ne jednog dana da to dođe možda više kao neki program konstantni ili neka vrsta promocije konstantna po školama, gdje je to jednostavna rutina da se iz godine u godinu održavaju razne prezentacije ili makar jedan dan da se provede, da se jednostavno približi mladima danas u Europi, koliko je to biti jako dobra prilika, jel? Smatram da ima jako puno toga što mladi iz toga mogu naučiti, između ostalog i mi isto što smo naučili što smo bili na programima. Da, svakako preporučujem. Svakako preporučujem, samo mladi danas su, znamo i svi da su dosta malo zeznuti, dosta su na različitim stranama u isto vrijeme. Tako da je teško, smatram da je teško doprijeti do njih i reći, gledajte, ovo je stvarno jedna od dobrih prilika. Na kraju krajeva možete probati, uvijek se možete vratiti. Jel? Jako je dobra prilika, sve je riješeno za vas da steknete neko novo životno iskustvo. Hvala puno, Tomislave. Lucija, jel se vi slažete? Da, evo, slažem se u potpunosti s Tomislavom i recimo htjela bih naglasiti da su Europske snage solidarnosti kao program namijenjeni prvenstveno mladima sa smanjenim mogućnostima, što nažalost u Hrvatskoj mislim da je jako puno mladih ulazi u tu kategoriju. Primarno, kad to kažem, mislim na neke ekonomske mogućnosti i mislim da je taj program fantastičan da mladi iz Hrvatske osjete kako je to imati osigurano na neko vrijeme i posao, jednu odličnu poziciju i da ste podržani zapravo i da malo osjetite kako je to ne živjeti u egzistencijalnom strahu, biti financijski isto podržani i profesionalno. Mislim da je to baš jedna fantastična prilika na koju nije tako puno mladih naviklo i da imate taj prostor da razvijete vlastite vještine, jer najčešće i na samom programu postoji nešto što se zove osobni projekt. Dakle, radite ono što hosting organizacija odredila i što ste sami s njim
njima ugovorim da ćete raditi, ali možete raditi na nečemu što je isključivo vaši interesi, ukoliko naravno se sve strane dogovore. I to je baš jedan onako fantastičan prostor da se razvijate, da vam neko u tome pomaže i da pritom ne morate razmišljati kako ćete proživjeti mjesec, što je jedan tako nevjerojatan, mislim, moment u životu mlade osobe. Tako da u svakom slučaju preporučam, no nemojmo isto zaboraviti da su ti programi usredotočeni na pomaganje nekoj lokalnoj zajednici, tako da definitivno kogod želi, na tako što treba biti svjestan da je djelomično to ide zbog sebe, radi vlastitog razvoja, s druge strane vodite računa o tome na koji način ćete zaista pomoći toj drugoj zajednici, imate li takve neke aspiracije, interese, da li vam je to jednako bitno, dakle mora se dogoditi taj neki spoj, želja za vlastitim razvojem, ali želja za pomoći nekoj drugoj lokalnoj zajednici i te neke vrijednosti inkluzije, solidarnosti, razumijevanja i pomaganja općenito, tako da evo taj neki spoj bi bio idealan. Ok, hvala puno Lucija. I naša zadnja panelistica Marša, se vi slažete i preporučujete projekte solidarnosti drugima? Da, svakako. Mislim da je to možda čak bilo najkorisnije, naravno svima, kao što je projekt Glas od 18 do 30 godina, ali mislim da bi baš bilo super da možda učenike koji taman završavaju srednju školu i možda i upisuju fakultet ili imaju godinu dana pauze, na neki način vide kako to zna raditi u timu, jer dosta tokom školovanja nemamo baš taj neki praktičan rad, više sve teorijsko znanje koje onda se samo isprepriča sve to znanje, nema nekog praktičnog rada, mislim, dobro, strukovne škole tehničke imaju, ali ovako gimnazije i to, mislim da to je jedna super prilika da se radi u timu, jer često u školskom sustavu radimo individualno, tako da taj neki timski rad, komunikacija, organizacija, kao što su rekli i Lucija i Tomislav, budžetiranje, znači neko vremensko učenje, kako organizirati vrijeme, kako raditi s novcima, kako raditi s ljudima, to su neke vještine koje nam trebaju za cijeli život. I mislim da ako mladi to već vladaju do 18, 20, 21 godine, da njih onda već čeka puno lakša budućnost i puno lakše zapravo je taj neki dolazak na tržište i neka bolja budućnost, zato što će im biti već vjerojatno lakše će se snaći na poslu i možda i na fakultetu ćemo moći raditi u nekim udrugama, raditi neke druge svoje projekte, ne mora nužno biti projekti solidarnosti, mogu biti neki drugi projekti ili zašto ne i projekti solidarnosti u drugim državama, tako da mislim da mi to otvara jako velika, velike mogućnosti, samo zapravo treba doći do mladih i zapravo treba ih sve to dati im to znanje i kako da oni tome pristupe, što ako nemaju tim ljudi. Znači, ne trebate imati tim ljudi, samo trebate biti da želite promjenu, kao što je Lucija rekla, da želite raditi na sebi, znači na osobnom razvoju i onda naravno na zajednici. Bilo u kojem slučaju, može to biti sport, može biti ekologija, digitalna tranzicija, znači teme su, ono, nebo je granica, može biti bilo koja tema, samo je bitno da evo prema onim EU ciljevima, a stvarno su ciljevi nešto što je dosta jasno i dosta otvoreno, tako da se ono, nebo je granica. Ok, hvala puno Marša i hvala puno još jednom svim panelistima. Došli smo otprilike na kraj svih mojih tema, tako da sada je otvoren prostor bilo kojim sudionicima koji žele postaviti neko pitanje za koje imaju osjećaj kao da nije bilo pokriveno tijekom spikaonice. To možete napraviti ili tako da se unmutate ili da pošaljete poruku u chat. A dok vas čekamo, ja polagano predajem podi Anđeli za za nekakvu odjavu. Hvala ti, Nika. Pa evo, mislim da je bilo zaista veoma korisno da ste pokrili jako širok raspon nekakvih tema i stavki koje su zaista korisne u tim prvim koracima kad se tek želite odlučiti na ovako nešto. Ja bih vas svakako savjetovala da kontaktirate, znači, ili nekakvu organizaciju koja je vama najbliža, ocean znanja uvijek, mladu osobu, neku koja je već prošla ovo iskustvo i pitate za nekakav taj početak koji je zapravo najteži u toj fazi zapravo puno ljudi odustane jer misle da je teško. A evo zaista tu imamo tri primjera da nije i da se može i da zaista to bude jedno bogato iskustvo. Lucija, prosite, ovo je moj pas.
Evo, ne znam, ima li neko možda neko pitanje? U chatu ne vidim ništa. To znači da ste stvarno odlično pokrili sva pitanja. Ja ću samo baciti oko na Facebook, jer tamo smo imali live. Pa možda je neko u komentarima postavio neko pitanje. Sad ćemo na brzinu vidjeti. Nije za sada. Jel mogu ja samo jedno, ako nije problem? Naravno, naravno. Mene samo zanima ovako okvirno na tjednoj bazi ili ne znam kako taj volonterski rad, koliko to vremenski obuhvaća, da li to, ne znam, određeni fond sati ili si sami preraspodijelite i slično. Da li to, pretpostavljam, većinom nije individualno, nego ima još ljudi koji rade s vama, pa da li se podijelite zadatke ili je više manje svako za sebe? Kako to otprilike izgleda? Ću ja, prvo sam pa ću to onda vi. Pa hvala Asja na pitanju, baš dobro jedno pitanje. Evo recimo meni je u volonterskom ugovoru i to obično tako bude propisano koliko je najmanji i najveći broj radnih sati. Dakle, najmanje mi je bilo 32, najviše 38. I sve skupa to je jako umjeren radni ritam koji mislim da je stvarno jako dobar i generalno mislim da je Europskim snagom solidarnosti, znači najviše 38 sati, preko toga se ne prelazi. Isto tako nije dobro kad je premalo, kad je ispod 32, to je onda prelaganje na ritam, tu može doći do dosade. Naprosto, iz druge strane, može se to urediti tako da bude vrlo fleksibilan raspored, da se dogovori sa ostalim volonterima i supervizorom. Ja sam bila jedini volonter u svojoj hosting organizaciji, tako da nisam na taj neki moment dogovora, ali recimo zaista je bilo baš ono fleksibilno. Nisam radila od 8 do 4 svaki dan, nego po dogovoru sa svojim supervizorom i čak nije bilo to sad ono baš striktno, ajmo ispuniti ih 38 sati ili ta 32, jer je dosta mog tjedna uključivalo učenje, baš ono, i onda je meni bilo bez veze što ću sad brojati sve te silne sate, tako da to baš ovisi od volonterske pozicije do pozicije, ali postoji taj sustav zaštite gdje se ugovori najveći broj sati radnih. Hvala. Pa ako se ja isto mogu nadovezati, čisto da isto podijelim svoje iskustvo po pitanju tog nekog radnog vremena, jel? Isto kako je Lucija rekla i pričala, slažem se, u biti ovisi od organizacije do organizacije. Ja sam imao, na primjer, tu priliku gdje je meni organizacija rekla ovako, to mislim, morate odraditi 35 sati u ovom tjednu. Kako ćete vi napraviti, to ovisi na vama. Što očekujemo od vas je to, to i to. Na primjer, trebao sam unutar tjedan dana, trebao sam pripremiti jednu prezentaciju, trebao sam, ne znam, radio sam isto promociju na putem Facebooka, Twittera, Instagram i tako dalje, toliko i toliko treba, kako se kaže, content je trebalo biti trebalo je publicirati, jel, objaviti, tako dalje. Uglavnom, bilo je 35, ja sam imao 35 sati tjedno, a moje radno vrijeme je bilo, kažem, bilo je fleksibilno, ili sam, ne znam, mogao doći u 8 pa ostati do, mislim da je do 15 sati, ili u 10 pa do 17 sati, tako da to je, na primjer, bilo dosta ono cool, jel? Super, hvala. Evo, nadam se da su Lucija i Tomislav pokrili odgovor na ovo pitanje. Imam Bok ja. Marijana. Ćao. Mene zanima, sjećam se da je Saša pričao da ako želimo možemo kao jednom u životu otići 6 do 12 mjeseci, ako se dobro sjećam negdje, a ukoliko bi možda htjeli na kraće, tipa 2 mjeseca, da se možda više puta može ići. Pa me zanima da li je tomu tako. Evo, možda Lucija. Može, evo, pošto imam saznanja, ako nešto krivo kažem, ispravite me. Dakle, pardon, sve više od 2 mjeseca je takozvano dugoročno volontiranje koje može trajati, znači, od 2 mjeseca do godine dana, do 12 mjeseci, i to se može jednom u životu. Sve manje od 2 mjeseca je kratkoročno volontiranje i
kad imate pravo više puta to napraviti i to zapravo može onda biti u trajanju do 14 mjeseci. Znači, najgore vam je zapravo uzeti ta 3 mjeseca, recimo, ne možete ništa. Bolje uzeti 2 mjeseca, pa poslije se možete odlučiti na još 10 mjeseci ili 12. A ako se odlučite na 3 mjeseca, to je to. To je u kategoriji dugoročnog i samo jednom u životu. Ja sam dobro rekla, Marija. Jesi skužena? Da. Pa to sam pitala, tako nešto sam bila i shvatila, ali čisto tako je, ovoga, ovoga, da iskoristim što prije mogu. Da, ali ima jedna samo bitna stvar to, o kojoj nismo govorili, a to je timsko volontiranje. Znači, ovo sve što smo mi radili individualno, osim Marša je u grupnom, ali što se tiče Europske snage solidarnosti, postoji nešto što zove timsko volontiranje i to je kada najmanje 10, a najviše 40 ljudi sudjeluju u nekim grupnim aktivnostima od najmanje 2 tjedna do 2 mjeseca u istoj zemlji. Znači, od 10 do 40 ljudi, 2 tjedna do 2 mjeseca i to je zapravo fantastična prilika iz najmanje 6 zemalja svijeta i to je nešto što možeš napraviti, Marijana, više puta do 30. godine života. To je neograničeno. I to je možda onako jedan super način ako je malo u nekom fazi života vam je too much otići sam negdje, bilo na kratkoročno ili dugoročno, timsko volontiranje je super za vas jer će biti još minimalno 9 ljudi oko vas. I isto imate mentora, coordinating organization, sending, hosting i tako dalje i džeparac i sve što ulazi u Europske snage solidarnosti. Hvala. Nadam se kroz par mjeseci se pozabaviti tim kad mi završi tečaj. Jako smo zainteresirana za te opcije. Fantastično. Hvala. Evo, jedva čekam, Marijana, da nam se javiš na to. A doću ja. Hvala, Lucija. Hvala, Marijana. Tomislav, imaš li ti što nadodati na ovo ili je Lucija pokrila sve? Pa mislim da je Lucija sve pokrila, da, ovaj, jel ima kratkoročno i dugoročno volontiranje, jel ovisi od osobe, prije svega motivacije, što želi, koliko želi ovaj, odraditi, jel, po pitanju tog programa, eto, kratkoročno i dugoročno. Jel. Ja sam, na primjer, sudjelovao na dugoročnom, znači, kao što je ovaj, bilo ispomenuto, do 12 mjeseci je maksimalno, jel, ja sam bio na 10 mjeseci. Da je još bilo 2 mjeseca, bilo bi još bolje, ali 10 mjeseci bilo sasvim ok. Hvala. Super, hvala. Evo, ne znam, ako je to u chatu, ne vidim pitanja, na Facebooku ne vidim, tako da mislim da je to. Još jednom bih vam se htjela zahvaliti svima i panelistima i Niki kao moderatorici i svima koji ste nas gledali, pratili što tu na Zoomu, što na Facebooku. Nadam se da vam je bilo korisno i da ćete se zaista odvažiti na neko volontiranje i putovanje života koje će vas odvesti tko zna gdje. A prije nego što u potpunosti završimo ovaj Zoom, ja ću sada prekinuti snimanje jer ovo su sad neke stvari koje nisu više važne.